Dobroveče, vi pratite vesti. Jutros oko 7 časova i 15 minuta dogodila se saobraćajna nesreća u kojoj je stradao starac na putu između Vojke i Krnješevaca. Njega je udario automobil marke Golf indijskih registarskih tablica dok je biciklom išao na posao u obližnju hladnjaču. Biciklista je preminuo na licu mesta, a zbog uviđaja na ovom delu puta saobraćaj se odvijao usporeno. Ugovor o prijateljstvu i saradnji u jugoistočnoj Aziji je značajan događaj koji za Srbiju znači otvaranje novih država i regiona za političku i ekonomsku saradnju, što ujedno jača i našu spoljnopolitičku poziciju, ocenio je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić drugog dana posete Džakarti. Ovo je za nas kraj jednog početka, da tako kažem, pošto smo toliko godina aplicirali. Ove godine su se stekli uslovi da zvanično potpišemo akt o pristupanju, rekao je Dačić. Ističe da ugovor ne ugrožava naše evropske integracije, jer se i sama Unija priključila ugovoru o saradnji. Po istom principu se ASEAN-om, kaže, sarađuju Amerika, Velika Britanija, Kanada, Kina, Rusija. Skupština Srbije završila je za danas rad okončanjem rasprave u pojedinostima o predloženom rebalansu budžeta, a kako je najavio predsjednik parlamenta Vladimir Orlić, rasprava će biti nastavljena sutra u 13 časova. Orlić je pre toga najavio da će sutra u 11 časova i 30 minuta na dnevnom redu biti glasanje o novom ministru privrede, a za tu funkciju je predložen Slobodan Cvetković. Poslanici dela opozicije danas su blokirali rad parlamenta zviždanjem, vikanjem i lupanjem, ali je i pored toga sednica održana. Početak rasprave obeležio je zahtev opozicije za raspisivanje vanrednih parlamentarnih i beogradskih izbora. Nova školska godina je počela, a predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović posjetio je osnovnu školu Vera Miščević u Belegišu. Tom prilikom je podelio đacima udžbenike koje je lokalna samouprava obezbedila za sve učenike od 1. do 4. razreda na teritoriji opštine. Ove godine je 2579 učenika od 1. do 4. razreda dobilo besplatne udžbenike, a vrednost investicije je oko 25 miliona dinara, rekao je Radinović. Također je naveo da je u planu da od sledeće godine ovom investicijom budu obuhvaćeni svi osnovci. Pribori i udžbenici su deljeni u svakoj školi, a za sve đake obezbeđen je i paket slatkiša. Direktor osnovne škole u Belegišu Boris Beljin rekao je da je 156 đaka koji pohađaju niže razrede u ovoj školi dobilo besplatne knjige. Naveo je da je za ove potrebe lokalna samouprava izdvojila oko 1.800.000 dinara, što za roditelje, ali i školu zaista puno znači. Radinović je napomenuo da se, pored ovoga, ulaže i u rekonstrukciju i izgradnju obrazovnih ustanova i da je na redu rekonstrukcija osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, koja je trenutno u najlošijem stanju, a vrednost tih radova biće oko 500 miliona dinara. Kroz mjesec dana počinje i veliki projekat, a to je izgradnja nove, najsavremenije tehničke škole u Staroj Pazovi u saradnji sa kompanijom MTU. Javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za organsku biljnu proizvodnju za 2023. godinu, koji je objavljen 24. jula ove godine, ističe sutra, a rok za predaju zahteva za podsticaje za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura ističe 7. septembra. Najviši ukupni iznos podsticaja koji korisnik može da ostvari u jednoj kalendarskoj godini je 800.000 dinara. Sutra od 9 do 13 časova struje neće imati potrošači u ulici Janka Baka od ulice Miroslava Antića do ulice Jana Bote. Od 10 do 11.30 bez struje ostaje ulica Jovana Popovića, od ulice Branka Radičevića do ulice Janka Kralja. Od 12 do 13 časova zbog elektromontažnih radova struje neće biti u ulici Vuka Karadžića, Parna strana, od ulice Nikole Momčilovića do broja 30.
U sredu pretežno sunčano, samo u brdsko-planinskim predjelima jugozapadne i južne Srbije uz promjenjivu oblačnost tek ponegde moguće je kratkotrajna kiša. Vetar slab i umeren, u planinskim predjelima povremeno i jak istočnih pravaca. Najniža temperatura od 11 do 17, najviše od 26 do 29 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.